Jevrejsko kulturno, prosvjetno i humanitarno društvo poprilično radi u teškoj situaciji. Prvenstveno jer mi zavisimo isključivo od donacija koje dobivamo od međunarodnih organizacija, od lokalnih organizacija, ali i od donacija koje dobivamo od lokalnih entitetskih i federalnih institucija u Bosni i Hercegovini, koje nisu na nekom velikom nivou i na nivou sa kojima mi možemo stvarno da radimo sve naše aktivnosti koje zaista imamo u našem cilju. Drugi problem La Benevolencije jeste sama činjenica da smo mi podstanari u zgradi Jevrejske opštine u Sarajevo. Iako mi imamo naš dom koji se nalazi u Misi Irbinoj ulici, danas je tu MUP kantona Sarajevo. Te se nadam da će novoimenovana vlada kantona Sarajevo imati senzibilitet da pokrenemo pitanje tog problema, ali i da u konačnici nam se na neki način vrati ili kompenzira taj naš prostor. Jevrejsko-španski jezik u Bosni i Hercegovini, nažalost, je pri umiranju. Mi smo pokrenuli inicijative sa Muzejom grada Sarajeva da oni upute inicijativu prema kantonu Sarajevo da se jezik proglasi nematerijalnom kulturnom baštinom kantona Sarajevo. To su sada, mi još uvijek čekamo rezultate te inicijative, da vidimo dokle je to stiglo. Međutim, postoji mogućnost da se taj jezik oživi na akademskom nivou. U sklopu Filozofskog fakulteta na odsjeku za književnosti naroda Bosne i Hercegovine, jevrejsko-španski jezik je izborni predmet. On ima svoj silabus, ima mogućnosti da se nastava iznosi, međutim, nema predavača koji bi tu nastavu iznio. Jevreji, kao i ostale manjine, su građani trećeg reda, i tako mogu otvoreno da kažem, jer su Jevreji i ostale manjine diskriminisani ustavom u smislu da ne mogu se kandidovati za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, to jest nemaju mogućnost kandidovanja za predsjedništvo Bosne i Hercegovine i za Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. To je necivilizacijski, to je nešto što se ne smije dešavati u 21. stoljeću, da bilo koji građanin Bosne i Hercegovine, zato što je manjina i pripada nekom manjinskom narodu ili nekoj manjinskoj grupi, da bude u principu, da ne bude ustavna kategorija. Jako je bitno da se sad pokrene pri ovim novim izmjenama izbornog zakona, da se i pitanje manjinskih naroda u tom kontekstu pokrenu i da jednostavno svi građani u Bosni i Hercegovini dobiju jednako pravo gdje god da se nalazili i kogod da su bijeli.